Dragi gledalci, nastavljamo sa programom, a sada je sa nama jedna mlada, uspješna dama našeg grada, Aldina Kolić-Nikočević. Trenutno je na poziciji sekretarijata za kulturu i društvene djelatnosti. Želimo vam dobrodošlicu. Hvala na pozivu, bolje vas našla. Za početak nam možete reći koja je vaša uloga i kakvo je trenutno stanje u opštini. Imajući u vidu stupanje na snazi i objavu u službenom listu nove odluke o organizaciji i načinu rada lokalne samouprave 10.7. tekuće godine, Sekretarijat za kulturu, sport, mladi i društvene djelatnosti je podijeljen na dve organizacione jedinice, i to Sekretarijat za kulturu i društvene djelatnosti i Sekretarijat za sport i mlade. Trenutno se nalazim u Sekretarijatu za kulturu i društvene djelatnosti, gdje sprovodimo manifestacije, radimo na različitim projektima. Također i fokusirani smo na realizaciju svakodnevnih zadataka koje se tiču oblasti društvene djelatnosti. A ima li nekog pomaka i kakvi su sljedeći projekti? I da li ste završili neke projekte? Pa ima pomaka. Uglavnom radimo sa mladima. U pređašnjem sekretarijatu smo, s obzirom da smo nova organizaciona jedinica, nastavili smo sa starim projektima i sprovodimo ih, pri kraju su. Jedan od projekata je i sajam knjiga, tako da pozivam ovom prilikom sve naše drage sugrađane da prisustvuju sajmu. To je to. Drago nam je što ste to spomenuli, a sada nam malo recite o položaju i životne prilike mladih. Kao neko ko se bavio politikom mladih, zagovarala sam utvrđivanje i sprovođenje omladinske politike, starala se u unapređenju života mladih. Moram napomenuti i izradu lokalnih akcionih planova i opštinskih propisa za mlade koje se odnose na obrazovanje, zapošljavanje, učešće mladih u životu društva, zatim zdravlje, informisanost, mobilnost, slobodno vrijeme, kao i ljudska prava, kulturu i porodicu. Potrebno je stvoriti ambijent kako bi se omogućilo aktivno učešće mladih u društvenim procesima, prepoznavanje njihovih stavova i samih potreba mladih pri planiranju, pogotovo javnih politika, i aktivno volontiranje, zatim razvijanje vrijednosti, empatije, solidarnosti i saradnje i brige za opšte dobro. Očekivani efekti strategije uključuju koordinisani međuresorni doprinos poboljšanju položaja života mladih, pogotovo kada se odnose na raznovrsne prilike za pristup tržištu rada, zatim i zapošljavanje, jednake prilike za obrazovanje i usavršavanje, zatim imamo smanjenje govora mržnje i diskriminacije, informisanost i uvažavanje stavova i potreba mladih iz marginalizovanih grupa. Neophodno je poboljšati percepciju budućnosti i smanjiti emigraciju mladih, zato što na taj način mi stvaramo jednake prilike i kontinuirane za kulturne i sportske aktivnosti, ne samo u našoj opštini, nego i u svim opštinama. Aktivno uključiti mlade, zašto ne i održivu poljoprivredu i zaštitu životne sredine. Ono što bih htjela da istaknem jeste da rezultati i unapređenje kvaliteta omladinskog rada i podrške mladima treba da budu motivisani omladinski radnici sa potrebnim kompetencijama i da dostupnost kvalitetnih programa neformalnog obrazovanja također je jako bitna motivacija mladih za korištenje usluga omladinskih sektora, njihovo aktivno učešće. Opština Ulcinj je u saradnji sa Centrom za omladinsku edukaciju i u saradnji sa Srednjom mešovitom školom Bratstvo i jedinstvo realizovala 14 edukacija na različitim temama, gde su se naši mladi edukovali na temi rodne ravnopravnosti, na temi značaju cirkularne ekonomije. Zatim imali smo značaju prevencije bolesti zavisnosti, emocionalnosti, inteligenciji, diskriminaciji, vršnjačkom nasilju, kao i mobingu i njihovoj zakonskoj regulativi. Također, u okviru iste saradnje organizovan je
u saradnje sa Centrom za omladinsku edukaciju, tada Sekretarijat za kulturu, sport, mladi i društvene djelatnosti objavio je javni poziv, prvi javni poziv za prijavu generacije ambasadorki u 2024-2026. godine. Također je javni poziv za prijavu na edukokampu gdje su realizovana dva edukokampa. To je trodnevna posjeta gdje su naši mladi razmjenjivali iskustva i znanja sa ostalim mladima naših opština. Kao što stariji kažu, život ostaje na mladima. Tačno tako. Sada nam možete reći kako su državne promjene utjecale na građane i koliko se to izrazilo, koliko se to vidi? Svaka promjena ima nekog utjecaja. Čovečanstvo kontinuirano evoluira. Tako da svako doživljava promjenu na svoj način. Ono što mogu reći jeste da čovjek je jedinka koja posjeduje moć prilagođavanja prilikom iznalaženja određenih rješenja ili mogućnosti za prevazilaženje prepreka. Tako da uz dogovor, dobru saradnju, gledamo da budemo dostupni građanima i da na taj način ja zagovaram politiku da osjete da je lokalna samouprava tu za njih i zbog njih. Tako. Kada smo kod saradnje, možete li nam reći kakvu imate saradnju sa nevladinim organizacijama, školama i ostalim ustanovama? Što se tiče nevladinih organizacija, ja ovom prilikom moram da istaknem zaista dobru saradnju sa njima i jako sam ponosna na tu saradnju. Inače, u okviru pomenute odluke o organizaciji i načinu rada lokalne samouprave, radimo sa nevladinim organizacijama koje prate razvoj lokalne samouprave u cilju poboljšanja komunikacije između opštine i građana i razvoja lokalne demokratije i drugih poslova iz nadležnosti opštine. Uglavnom delujemo na osnovu odluke o kriterijima i načinu raspodjele sredstava, gdje na osnovu prioritetnih oblasti poput zaštite lica sa invaliditetom, zatim imamo zaštite promovisanje kulturnog nasljeđa, rodna ravnopravnost, onda zaštita i promovisanje ljudskih i manjinskih prava i druge oblasti od javnog interesa, da ne zaboravim koju, radimo sa nevladinim sektorom, mada smo i u svakodnevnoj komunikaciji sa njima, pogotovo na okruglim stolovima. Zajedno nadograđujemo i nadopunjujemo naše znanje, izražavamo naše stavove, a i same potrebe. Sve u cilju opšteg dobra lokalne zajednice. Nevladin sektor je jako bitan sektor koji daje svoj doprinos i ja rekao da sam jako ponosna na tu saradnju jer kada imate naspram dobrog partnera, onda se sve realizuje bez poteškoća i radujete se zajedno svakom sprovedenom uspjehu. Da kažemo da vam je neka najveća podrška. Nisam čula. Da kažemo da vam je on neka najveća podrška. Da, da. Upravo tako. Kako ste i stanje imali nekih olakšavajućih novina što se tiče osoba sa invaliditetom? Po Međunarodnoj konvenciji o pravima osoba sa invaliditetom, invalidnost predstavlja ovaj koncept u razvoju. Ono proističe iz interakcije osoba sa oštećenjima i sa preprekama u životnoj sredini i onima koje se odražavaju u stavovima zajednice. Život u zajednici nudi mnogobrojne izazove i mogućnosti koje nas u procesu cjeloživotnog učenja grade na taj način obogaćuju. Stoga ljudska prava i temeljne slobode
vode trebaju da budu osnova strateškog planiranja i na taj način da se odnose prema osjetljivim grupama kao što su osobe lica sa invaliditetom. Trenutno je aktuelan plan osoba za lice sa invaliditetom gdje će uskoro biti formirana radna grupa, to jest prvo će biti objavljen javni poziv za učešće za prijavu predstavnika radne grupe. Tako da radimo intenzivno sa licima sa invaliditetom i pružamo im podršku onoliko koliko možemo, jer zaista su grupa koja je potrebna posebna pažnja. Nedavno smo imali i okrugli sto povodom razmatranja pitanja lica sa invaliditetom gdje su tretirane različite teme lica sa invaliditetom kao i njihove potrebe i stavovi. Jer smatram da svako lice treba da ima pravo na obrazovanje, na školovanje, na bilo kakvu vrstu jednog normalnog građanina, a nadam se da i ovo jeste način da ukažemo da licima sa invaliditetom da želimo da sarađujemo, a i tu smo stvarno za njih. Došli smo do samog kraja i drago nam je zbog svega, htjeli smo samo da vas pitamo da li imate pored svega ovog neki hobi, kako sve postižete, kako održavate svoju ravnotežu? Nekad bude izuzetno zahtjevno, ali kada radite nešto sa ljubavlju, uvek nađete vremena za sve. Trenutno sam okupirana istraživačkim radovima i moja pasija je uvek bila nauka, istraživanje. Pored toga, volim da vrijeme provedem sa svojim prijateljima, svojom porodicom i da na taj način, jer oni su neka možda baterija za naše ili podrška za naše poduhvate i za i na kraju dana kada se sve lepo, da kažem žargonski rečeno, staloži, porodica je nešto što je najvažnije na svijetu. Tako je. Potpuno se slažem sa vama. A možete li dati neki savjet našim gledaocima? Pa imala bih savjet za mlade, naše mlade, da se posvete obrazovanju, da se posvete učenju, istraživanju, da se bore za svoje snove i da vjeruju u svoje snove. Jer vjerovanjem i velikom ljubavlju postiže se sve što se zamisli. Eto, poslušajte savjet naše Aldine Kolić-Nikočević. Pa hvala vam što ste došli i što ste odvojili vremena. Drago nam je bilo što smo mogli da vas ugostimo i vidimo se neke druge prilike. Hvala vama na pozivu. A mi nastavljamo sa programom.